Više od 200 miliona ljudi bilo je pod nekom vrstom upozorenja ili poziva na oprez danas, saopštila je Nacionalna meteorološka služba. Ledeni i opasni uslovi poremetili su saobraćaj u velikom delu zemlje uoči Božića na hiljadama otkaznih letova. U brojnim saveznim državama uslovi su suviše opasni za kretanje, upozorile su vlasti u vreme kada milioni Amerikanaca izlaze na puteve i kreću ka aerodromima zbog proslave božićnih i novogodišnjih praznika. U okrugu Erie u američkoj državi New York izdata je čak zabrana izlaska. Jedna stanovnica grada Hamburga, gde je jutros bilo minus 8 stepeni Celzijusa, rekla je za France Press da ostaje kod kuće i da ne može da vidi drugu stranu ulice. Više od milion Amerikanaca ostalo je danas u podne bez struje u državama Severna i Južna Karolina, Connecticut i Texas. Prema specijalizovanom sajtu, američki predsjednik Joseph Biden juče je pozvao sve da vrlo ozbiljno shvate nevreme i da slušaju upozorenja lokalnih vlasti.